Gost jutra u 7 ove nedjelje je Adnan Mujkić, predsjednik pozorišta Mladih Tuzle. S njim ćemo razgovarati o aktivnostima i aktuelnostima u pozorištu i udruženju Mladi Tuzla. Toga je naravno mnogo, na mnogo toga rade, a i za brojne projekte se pripremaju. Adnane, dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro onima koji nas slušaju i gledaju i hvala za poziv. Evo dakle, najaktuelnije je Bina Mira. Predstavnici udruženja i pozorišta upravo se vraćaju u Tuzlu. Gdje su to bili, s kojim ciljem, i podsjetimo i prisjetimo se šta je zapravo Bina Mira? Pa da, ja mislim da je vaša kuća zapravo skoro svaku Binu Mira od samog početka pratila. Nije zgoreg podsjetiti se da smo 2008. godine na inicijativu Ahenske mreže za promociju mira iz Njemačke zapravo mi sklopili jedan sporazum i zamislili da u Tuzli treba postojati jedan festival koji će svake godine okupljati mlade Evrope i upravo obilježiti 21. septembar, svjetski dan mira. Međutim, desilo se to da u nedostatku sredstava infrastrukture u tom trenutku za nas u Tuzli, Ahenska mreža ipak dala drugu ideju koja živi dan danas, a to je da svake godine Bina Mira zapravo bude jedan putujući festival koji putuje u neku drugu evropsku zemlju i u tom mjestu gdje dolazi obilježava, slavi i generalno promoviše mirovnu misiju, pogotovo s akcentom na izgradnju mira kad su u pitanju mladi. I mi smo sretni da smo od 2008. evo sve do danas uključeni u Binu Mira, sa izuzetkom dvije godine COVID-a. Dakle, te dvije godine Bina Mira nije zvanično održana, ali evo već prošle godine i evo sada ove zapravo nastavljena je ta lijepa priča, priča koja mlade ljude prije svega upozna sa drugim i drugačijim, sa sličnostima i različitostima i u krajnjem slučaju, ja bih rekao, promoviše kulturu i umjetnost kao jedan od vrlo senzibilnih i specifičnih modela kako se može u zajednicama, dakle mi dolazimo raditi na izgradnji mira. Ove godine zapravo nekako je izbor pao s obzirom na to da je Dis Teatar iz Banja Luke suorganizator. Izbor je spao na Višegrad i mi smo imali evo priliku da ove godine naša grupa, koja se upravo danas evo vraća u Tuzlu, sa osmodnevnog festivala koji je dakle počeo prošli vikend. Festival je zamišljen vrlo jednostavno, na izgled nama jednostavno jer ga godinama zapravo gradimo, ali kad ljudi prvi put čuju za svu tu ideju, vjerujem da imaju određena neznanja. Suština je dakle da desetak evropskih zemalja dođe na to mjesto gdje se realizuje festival. Tokom svih dana realizuju se različite radionice gdje mladi iz različitih grupa ili gradova zemalja dolaze kod različitih evropskih trenera i posljednji dan prezentuju šta su to naučili. A svako veče svaka grupa priređuje određenu pozorišnu predstavu, projekciju filma, prezentaciju, koncert ili bilo šta drugo što je, ja bih rekao, večernji događaj, odnosno taj glavni program. Nama je drago da ove godine mi kao udruženje i pozorište Mladi Tuzle smo napravili jednu novinu. Uspjeli smo da dva učenika, odnosno dvije učenice iz Srednje savremene umjetničke škole, škole koje smo, čiji smo mi suosnivači, zapravo pošaljemo na taj festival, čime smo, vjerujem, uspjeli da i školu na neki način približimo ovom projektu od sad pa nadalje i u buduće. Lijepa stvar koja nam se desila upravo sa Ahenskom mrežom jeste da su oni, zbog svega što smo mi godinama dali, kako to oni kažu, za ovaj projekat, našu školu prepoznali i ovaj inovativni pristup obrazovanju. I evo već od sljedeće školske godine oni će biti neko ko će sufinansirati, odnosno stipendirati određeni broj učenica i učenika. To je velika stvar. Velika stvar je kad neko iz Evrope prepozna model koji smo mi zasanjali u Bosni i Hercegovini i s druge strane kad kroz taj model stipendiranja ne omogući samo financijsku podršku, nego omogući prije svega priliku da djeca i mladi ljudi uče i domaći, odnosno i njemački jezik. Da s druge strane rade projekte kako na maternjem jeziku, tako i na njemačkom i u krajnosti da ono što naprave kao umjetnički proizvod gostuje u nekoj od evropskih zemalja. Mi se nadamo da će taj, da kažem, potencijalni, odnosno poticajna sredstva koja su uložili u naše učenike u budućnosti izroditi time da će oni, vjerujem, stipendirati njih i kroz nastavak studiranja na fakultetima. Tako da evo, lijepe priče se dešavaju oko projekta Bina Mira. Kažem, svi smo bili zabrinuti kad je COVID nastao, da li je sve prestalo. Ali da li je gotovo, ali evo nije. I drago mi je što je baš takav nastavak bio uspješan i za vas. Što se tiče uspjeha, naravno, evo, prisjetimo se da je Hanka osvojila Fedru, možemo tako reći, ostvarila ogroman uspjeh. Čeka vas nastup u novembru na jednom većem regionalnom festivalu. Riječ je o festivalu u Beogradu, zahvaljujući Fedri zapravo. Da.
Fedra je zapravo festival koji mi volimo, ali istina nismo 10 godina imali tu mogućnost da odemo. I evo posle 10 godina nekako inat muci, upravo posle covida koji nas je udaljio, mi smo se okupili u velikom broju, nas 50 je otišao na 50. jubilarni festival Fedra. I evo pobijedili smo i po ocjeni stručnog žirija i po ocjeni žirija publike. Samim time mi smo predstava koja u budućnosti predstavlja Bosnu i Hercegovinu na nekom višem nivou. Ovaj put je to regionalno takmičenje, odnosno regionalni festival gdje će doći sve najbolje predstave poluprofesionalnih i amaterskih pozorišta bivše nam zajedničke zemlje. I ove godine to je mjesto UB kod Beograda. To je dugogodišnji festival, ljudi rade krasne stvari, divne stvari i naravno namjera je da mi odlaskom na ovaj festival sebi otvorimo i neke šire vidike, odnosno dalje puteve. Naravno da taj izazov pred nama je ogroman izazov iz tog razloga što treba osigurati financijska sredstva i za prevoz i za smještaj, generalno za boravak. 50 ljudi, to već ste rekli. S obzirom na to da je predstava zaista ogromna po pitanju broja učesnika, ali s druge strane velika je u produkcijskom smislu, dakle i tehnički, i scenografski, i kostimski, tako da ima tu puno raznih procedura prelazaka preko granice i svega što su redovne procedure u skladu sa zakonom, ali mi negdje imamo iskustvo u tome, vjerujemo da to možemo na najbolji način realizovati i evo zaista radimo na tome. Mi imamo samo mjesec oktobar da radimo tu finalnu realizaciju, organizaciju, a festival je od 1. do 10. novembra u Srbiji. Da, evo, pripreme će ubrzano teći, u to ne sumnjam. Znam da ćete vi to odraditi na pravi način i predstaviti se kao što ste i do sad, dakle dati i više od 100% od sebe. Od noviteta možemo izdvojiti i sajam omladinskih organizacija, to je jedan projekat koji je u pripremi, dokle se stiglo, o čemu je zapravo riječ. Da, to je divna priča i hvala što postavljate takvo pitanje. Dakle, svi uspjesi koji smo zaista napravili jesu vrijedni spominjanja, ali nekako ta priča želio bi da bude možda u fokusu trenutnog perioda koji je pred nama. Riječ je o tome da su grupa mladih ljudi samoinicijativno, dakle bez da smo mi koji njih vodimo prepoznali da je u Tuzli, Tuzlanskom kantonu došlo do smanjenja omladinskog aktivizma i generalno volonterizma, grupa mladih ljudi je došla i rekla nam da oni to tako prepoznaju. Na koji način su oni to primijetili, to je sad posebna priča, ali mi smo naravno njih usmjerili da to dokažu, da istraže, da provjere. I kad su došli sa dokazima da je to zaista tako, da je sve veći broj omladinskih udruženja koja se zapravo gase, da omladinska udruženja koja postoje nemaju kapacitete, jer nemaju članstvo, nemaju kapacitete za projekte itd. Mi smo zapravo njih podržali u tome da se oni okupe na jednom mjestu i da probaju zasanjati jedno moguće rješenje tog trenutnog uočenog problema. I onda su oni istraživanje to pretvorili u formu projekta kojeg su aplicirali prema Fondaciji Tuzlanske zajednice, koja je u krajnosti podržala projekat koji se zove Volonterski pokret Mladi i renesansa. Mir. Da, mir, skraćenica. E sad, šta je zapravo mir? Mir je trenutna grupa mladih ljudi, njih ima 30. Dakle, to nisu naši raniji članovi, to je potpuno nova grupa koja se formirala u okviru udruženja Mladi Tuzle, koji su prošli procese u skladu sa projektom kako se aplicirali, da su sebi osposobili određene prostorije u kući Mladih Tuzle koju smo mi njima dali na raspolaganje. Nakon toga su cijeli mjesec august tražili, vukli za ruka, molili da im obezbijedimo različite edukacije. Tako da su prošli, mi smo rekli, dva ta nekakva paketa radionica, od toga da znaju šta je zakon o mladima, da znaju šta je zakon o volontiranju, do toga da znaju generalno šta je zakon o udruženjima i fondacijama. I kad su to sa sve prošli, oni su shvatili da trebaju srednjoškolcima ili završenim razredom osnovne škole ponuditi priliku da se upoznaju šta sve u Tuzli od nevladinih organizacija postoji. Zašto to misle da treba? Zato što nevladine organizacije rade divne projekte, krasne aktivnosti, ali oni misle da u srednjim školama, ali se nedovoljno zna, da nisu promovisane. I mi smo zapravo zasanjali ideju koja se zove sajam omladinskih, odnosno nevladinih organizacija Tuzle i Tuzlanskog kantona i radimo na tome da 10. oktobra, simbolički za dan mentalnog zdravlja, jer je i na taj način moguće govoriti o stanju narušenog mentalnog zdravlja kod mladih, gdje ćemo zapravo dati novu opciju, novu ponudu, izvući mlade ljude iz kuća, iz stanova, iz izoliranog nekog prostora koji se uglavnom završava u kontaktu i komunikaciji putem telefona, interneta, laptopa itd. Dakle, za dan 10. mi planiramo napraviti sajam omladinskih organizacija. Mi u ovom trenutku još uvijek ne znamo gdje je fizički to mjesto, jer hvala Bogu da je to tako, imamo zaista veliku potražnju
škola koje žele dovesti učenike. Tako da će to biti jedna cjelodnevna manifestacija gdje ćemo mi u više grupa dovoditi različite učenike u škole, gdje će se nevladne organizacije prezentovati, predstaviti. Ako ništa drugo, mi vjerujemo da će nevladne organizacije boravkom na jednom mjestu sigurno jedni druge posle ovog COVID-a nesretno koji nas je zadesio vidjeti na jednom mjestu i mi ćemo znati jedne za druge šta zapravo radimo. Trenutno je namjera da to bude 20 različitih udruženja, organizacija i sretni smo što ćemo, dakle, naravno kao glavnog partnera imati Fondaciju Tuzlanske zajednice koja je podržala ovaj projekat u okviru šireg projekta Snaga lokalnog. I suština je da, evo sad trenutno radimo na tome da i Vijeće mladih grada Tuzle uključimo u tu priču, jer ko drugi ako ne Vijeće mladih zapravo grada, evo nadamo se i kantona našeg, će imati zapravo interes od toga. Dakle, generalno jedna lijepa priča od mladih za mlade. Za mlade, svakako. Evo, pred nama je oktobar, mjesec knjige i vi pripremate aktivnosti, odnosno novitete izdavačke u tom smislu. Time možemo i završiti. Šta će to pred tuzlansku publiku u oktobru što se vas tiče? Pa da, mi planiramo, naravno, svaki značajan datum obilježiti. Ovaj put u oktobru imat ćemo promocije dvije knjige. Obje knjige su zapravo zbirke pjesama, zbirke poezije. Prva knjiga je Fragmenti autora Mirze Pinića, a druga knjiga je, moram se dobro sabrati, Konture za nevidljive glasonošice. Riječ je o zbirci pjesama kolegice Senade Užičanin, profesorice bosanskog jezika. Dakle, te dvije knjige jesu zbirka poezije, ali su one nešto što je nastajalo godinama sa posebnim akcentom na ono što su bila stanja izolacije u toku COVID-a. Sretan sam što smo podržali mlade ljude, jer jedna od naših misija je zapravo da pomažemo nove mlade ljude kad god to možemo. Oba projekta su podržana od strane grada Tuzla po javnom pozivu podrška pojedincima koji rade projekte iz oblasti kulture i umjetnosti. Da, evo, iako rekoh da ćemo s ovim završiti, ipak bih vas pitala još nešto. Dramski i filmski studio, završene su edukacije. Pred vama također mnogo posla i u nastavku, mnogo kreativnog rada. Evo, o čemu je zapravo riječ? Pa velika stvar nam se desila. Zapravo ove godine smo po prvi put dobili prilično veća sredstva, finansijsku podršku od strane Ministarstva za kulturu, sport i mlade našeg kantona, na čemu smo naravno prezahvalni, jer je to prvi put da je neko dramski studio u toj formi zapravo prepoznao. Taj projekat je dio strategije mladih Tuzlanskog kantona i grad Tuzla također godinama podržava naša aktivnost, ali smo sretni da ovaj put je grad sklopio jedan ugovor sa Institutom za razvoj mladih kult, tako da smo imali priliku da dobijemo nešto veća, odnosno značajnija sredstva. Tako da osnaženi, dakle, za podršku filmskom i dramskom studiju, do kraja godine mi ćemo producirati različite pozorišne predstave. Trenutno je proces od snimanja jedan film koji govori o ovisnosti, o igrama na sreću, o kockanju i tako dalje. Generalno, dakle, sretni smo što imamo ova dva partnera i uz njih, evo, i Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke je podržalo tu priču. Tako da, do kraja godine zaista za svakoga ponešto, ja bih tako rekao. Svakako, mladi su svakako u fokusu, ali ima tu još mnogo toga i za ljude ostalih generacija. Ja vam želim mnogo uspjeha, mnogo projekata, mnogo snova, možemo reći, pred vama. Nadam se da ćete ih sve odsanjati onako kako biste željeli. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama za podršku sve ove godine. Hvala. Poštovani gledaoci i slušaoci, bio je ovo Adnan Mujkić, predsjednik pozorišta mladih Tuzle. Hvala i vama za pažnju. Budite i dalje uz Jutro u 7.